Srce organizira akciju pod nazivom Srce za brucoše. Akcijom želimo studente prve godine studija upoznati s uslugama srca koje im olakšavaju i unapređuju proces studiranja, a većina ih je dostupna bez naknade. Bez nekih usluga studiranje je nezamislivo, a druge su zamišljene kao pomoć ili nude mogućnost dodatnog stjecanja znanja. Studiranje je zahtjevan dio života, ali i jedno od najljepših razdoblja učenja. Imajte srce uvijek u sebi.